Dokumentarni film nosi naziv U sjeni minareta, simbolično, jer džamije su srušene sve i svi vjerski objekti, mnogi imami su ubijeni, koji su dijelili sudbinu svoga naroda. Film ide kroz priče preživjeli imame, ljude koji su pohađali mekteb u toku rata u Srebrenici, predstavnike islamske zajednice. Počinjemo sa Zvornikom, okupacijom Zvornika, kroz priču Mevludina Hrnića, koji u stvari je glavni karakter u filmu. I onda idemo na Bratunac, okupacija Bratunca, koji je doživio istu sudbinu Zvornika kroz protjerivanje Bošnjaka, rušenja džamija i simbol stradanja imama je Mustafa Efendija Mikanović. Zatim, kada su izbjeglice došle u Srebrenicu, kada su protjerane u januaru i februaru i početkom marta 1993. godine, postala je nesnošljiva situacija u Srebrenici, hiljade izbjeglica su bile, glad je vladala, bilo je teško za smještaj, nije bilo ničega. Islamska zajednica je uspjela formirati džemate, uspostaviti vjerski život i biti stub na koji se mogli ljudi osloniti u najtežim momentima. Organizirali su taj cijel vjerski život, beš vaktove, vjersku pouku za odrasle i starije. Hiljade su ljudi prošli kroz tu obuku, kurseve arapskog jezika, zikrove, mevlude, ceremonije, završetka učenja Kur'ana, podučavanja arapskom pismu, hatme te i dženaze koje su bile svakodnevne. Evo, jedan čovjek koji govori u filmu, Muhammed Efendija Memić, sa svojim rahmetli ocem Suljom je, kao što kaže u filmu, za nepunih dva dana klanjao više od 46 dženaza u toku rata, kada je bilo zaista teško i opasno klanjati dženaze pod granatama, metcima i tako dalje. Na kraju se bavimo i pitanjem uticaja te velikosrpske ideologije na ekstremnu desnicu u svijetu, kroz dva primjera, gore u Norveškoj Breivika i dole u Novom Zelandu Taranta, koji su bili inspirisani dijelom te velikosrpske ideologije. I na kraju krajeva bavimo se pitanjima poruka, odnosno glavni karakter u filmu Mevludin kaže da moramo se sjećati, moramo pričati, da zlo ne smije imati zadnju riječ. Važno je da se pokaže, tako kažemo, kako je život funkcionirao u Srebrenici tokom agresije na Bosnu i Hercegovinu, naravno, i kakav je bio, tako kažemo, doprinos imama u, prije svega, odbrani naroda na tom području, ali kad govorimo o odbrani naroda, onda mislim naravno i na njihovo vjersko i kulturno uzdizanje, u čemu su imami naravno dali svoj doprinos onako koliko su oni mogli. Treba ovdje napomenuti činjenicu da je tada u Srebrenici, kao zaštićenoj enklavi, djelovalo 50 imama. Od tih 50 imama 26 su ubijeni, oni se nisu vratili, stradali su i to je više od 50% ili više od polovice prisutnih imama na tom području je stradalo u genocidu u Srebrenici. Ovaj film će pokazati, makar u, tako kažemo, u isječcima, kakav je to bio život i posjećanje, naravno, onih koji su preživjeli. I naravno, sve će nas posjetiti na tu još jednom veliku tragediju u kojoj je stradala i naša ulema, naši imami. Ja se nadam da će ovo biti tek početak, da tako kažemo, osvjetljavanja i te strane našeg života tokom agresije na Bosnu i Hercegovinu.